Kisu. Tu c'è Maiko. Ah! Ah, che cosa era Maiko se muoio Djidji? Tu hai visto i mezzati ne ha messi mamma a frigo? Oh! Qua! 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 Box! Dođi mama ljubi. Dođi mama ljubi, bebo. Poljubac. Poljubac u tam, mislim. Dva! O kuđe, kuđe, mua! O piša, piša. A mua, mua! Pa tebi je mokraška ova dinga. Šta nećeš? Na li ćubu šliko. Ljubim te. Najviše na svijetu. Ovo je najljepša fruška svih tingdalnih vremena. Mua, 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 mua. Mama je čistila zgradu, kuću, radila vežbe, napravila doručak i sedila sok. I okitila jelku. I mašinu uključila.